常高兴今天跟大家在中国使馆的理事大厅有一个简短的会面。Na samom početku veliko mi je zadovoljstvo i čast što mogu da vas ugostim u prostorijama naše ambasade i da se podružim sa vama. 那么今天呢，一个主要的目的就是因为我们在座的各位校长可能要去在下个月初要去作为一个访问团去中国去访问。那么这是一件非常有意义的事情。S obzirom da će veliki broj direktora škola i ostalih članova delegacije početkom narednog mjeseca posjetiti Kinu, smatramo da je to jedan itekako lijep povod i da je to jedna veoma značajna stvar. 因为呢，这可能是3年的疫情之后呢，第一个去中国去访问的黑山的中小学包括大学的这些跟从事中文教育相关的这些老师们和教授们去中国的第一次访问。Ovo je nakon 3 godine, dakle od početka pandemije, prvi put da se organizuje jedna delegacija iz Crne Gore koja će u ovako velikom broju zapravo biti sastavljena od predstavnika brojnih obrazovnih institucija, bilo da se radi o osnovnim i srednjim školama, fakultetima i drugim obrazovnim centrima i prvi put će dakle jedna delegacija iz Crne Gore imati priliku nakon pandemije da bude gost u Kini. 那么我想呢3年的疫情呢给大家带来了很多的困难，很多的痛苦的经历。那么从今天开始呢，从现在开始，我想我们友好合作的大门，我想已经打开了。那么我们未来友好合作的前景和空间将会越来越大，越来越美好。Nakon 3 godine perioda gdje smo skupili zajednička i onako iskustva koja su nas naučila mnogo čemu i nakon perioda koji sigurno nije bio lak za sve nas, sada je došao trenutak kada ponovo velika vrata za saradnju se otvaraju i nadam se da ćemo tu saradnju uspostaviti u brojnim oblastima i u brojnim sferama na dobrobit obje naše zemlje i naše naroda. 那么我到黑山来黑山的时间差不多有9个月到10个月的时间了。那么在这个时间9个月的时间当中呢，我见了很多非常友好的黑山的朋友。那么事实上也着重的讲了2个故事。Pa od kad sam započeo svoj mandat, do sada je prošlo otprilike nekih 9 do 10 mjeseci i u tom periodu imao sam priliku da se sastanem sa brojnim prijateljima iz Crne Gore, predstavnicima raznih institucija, organa vlade i drugih sfera života i koristio sam priliku na svakom susretu da sa prijateljima u Crnoj Gori podijelim 2 priče. 那么一个是中国黑山传统友谊的故事，那么第二个就是关于中国的现代化发展的故事。Prva je priča o tom tradicionalnom prijateljstvu koje baštine Kina i Crna Gora, a druga je priča o savremenoj Kini i o njenom razvoju. 那么第二个呢，其实我还着重讲了关于2个资源的这么一个故事，也就是说呢，我们始终认为中国和欧盟是黑山可以充分利用的2个资源、2个市场。U okviru ovog drugog dijela naročito sam isticao jedan važan stav, a to je da smo oduvijek smatrali da Kina i Evropska unija istovremeno predstavljaju 2 velika resursa i 2 velika tržišta sa kojima Crna Gora može istovremeno sarađivati i čije prednosti može istovremeno koristiti. 那么中国政府呢一直以来一直支持黑山加入欧盟的这么一个政治上的意愿和实际的进程。那么同时呢，我想中国和黑山发展友好合作关系，那么跟黑山加入欧盟其实并不矛盾。 Kineska vlada je od samog početka pružala veliku podršku Crnoj Gori u procesu evropskih integracija i njenom pristupanju Evropskoj uniji, tako da u tom dijelu zaista vjerujemo da je apsolutno moguće istovremeno razvijati paralelne bilateralne i kvalitetne partnerske odnose sa Kinom i da ta 2 dijela uopšte nisu u suprotnosti. 那么中方认为呢，事实上黑山在加入欧盟过程当中呢，可以充分的利用好中国和欧盟这2个资源、2个市场。Zapravo ono što smatramo jeste da nakon samog pristupanja Evropskoj uniji u tom procesu Crna Gora može još bolje da iskoristi sve prednosti koje oba velika tržišta nude. 那么第3点呢，今天我想再增加2个相互。 Danas bih sa vama podijelio i nešto dodatno, a to je 2 zajedništva ili 2 stvari koje bi trebalo zajedno da radimo. 就是说呢，中国和黑山呢，我们应该
进一步的加強相互的了解，這是第一個。然後第二個呢，就是我們中國和黑山呢可以進一步加強的相互的借助。Prvo je da možemo zajednički raditi na razumijevanju između naša dva naroda i naše dvije kulture, a drugo je da možemo nastaviti zajednički jedni drugima da pružamo pomoć. 那么第一个相互呢，就是说，这个虽然我们两国之间有传统的友谊，但是呢，事实上这个黑山对于中国的了解，那么以及中国对黑山当前的了解，实际上还是没有那么的充分，所以还是需要我们双方进一步加强了解。U okviru prvog dijela koje se odnosi na zajedničko međusobno razumijevanje, iako postoji tradicionalno prijateljstvo između naša dva naroda koje potiče od vremena prije mnogo decenija, i dalje ne postoji dovoljan stepen međusobnog razumijevanja i upoznavanja između naše dvije kulture. 那么第二个就是加强相互的借助是什么呢？就是中国黑山可以借助中国的这个经济发展的这种各个领域的成就来实现自己的国内的经济社会发展，比如说在基础设施领域，在新能源发电领域，在新能源汽车领域，以及在任何的一些黑山感兴趣的领域，我可以借助中国的这个资源来发展自己。 A u dijelu koji se odnosi na pružanje međusobne pomoći jedni drugima, Kina definitivno može Crnoj Gori pružiti pomoć u procesu postizanja što boljeg i što kvalitetnijeg ekonomskog i društvenog razvoja Crne Gore, što se svakako odnosi na pomoć u okviru onog sa čim Kina raspolaže, bilo da se radi o znanju ili tehnologiji ili iskustvu iz oblasti saobraćajne infrastrukture, iz oblasti proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, dakle te zelene energije, zatim u oblasti proizvodnje najnovijih električnih automobila i tako dalje. 那么其实黑山呢，中国也可以借助黑山来进一步的了解欧洲，了解巴尔干，了解整个的这个跟欧洲加强合作过程当中，中方需要增加的一些经验，增加的一些这种知识。 A ono što Crna Gora može pomoći Kini jeste svakako da što bolje upozna prilike ne samo na cijelom Balkanu, nego u cijeloj Evropi, kako da što bolje, zahvaljujući odličnom geografskom položaju sa kojim Crna Gora raspolaže, Kina uspije na što bolji način da razvije potencijale i dalje kretanje svojih projekata u ovoj oblasti i šire. Dakle, kroz Crnu Goru Kina može upoznati dalje prilike za saradnju sa cijelom Evropom. 所以今天我们这个访问团就是我们进一步加强了解、进一步加强借助的这么一个，我觉得就是一个生动的一个案例。 Mislim da ukoliko budemo upravo radili na tom međusobnom razumijevanju i poznavanju i ukoliko budemo uspostavili međusobne vidove pomoći, da će to još bolje produbiti našu međusobnu saradnju i partnerski odnos u budućnosti i da će biti brojnih primjera koji će svjedočiti tome. 所以今天呢，为了增加大家对中国的进一步的了解，我就选了一些关于中国的一些视频。那么这些视频呢，是今年1月份到6月份发生在中国国内跟新能源发电、跟新能源汽车以及跟交通运输这些领域，就是中黑双方可能开展合作的领域相关的一些事情。 Kako bismo na što bolji način već započeli taj proces međusobnog upoznavanja i razumijevanja, ja sam izabrao 6 videoklipova danas koje ću rado sa vama podijeliti, a koji su snimljeni od 1. do 6. mjeseca, dakle od januara do juna, svakog mjeseca po jedan video o nečemu što se tog mjeseca aktuelno desilo u Kini, a što može biti odlična platforma za buduću saradnju u Crnoj Gori. Dakle, nešto sa čime Kina možda raspolaže, a što je Crnoj Gori potrebno. 请大家跟我看一下，第一个是2023年1月份，中国的一家很大型的新能源汽车，它生产的最新款的这个汽车。那么这个汽车品牌叫 BYD， 实际上可以理解为 Build Your Dream， 大概这个意思。 Primjera radi, ovdje imamo videoklip iz januara mjeseca 2023. godine, kada je kineski proizvođač najnovijih električnih automobila predstavio svoje najnovije modele. Sami brand se zove BYD, što je skraćenica za Build Your Dreams. 那么这个汽车的这个特殊之处在于，它不仅可以前后的传统汽车这种方式的移动，而且它可以左右的移动，这是第一个奇特之处。第二个，它还可以在原地的360度的这个掉头转圈。
Ono što je karakteristika ovih najnovijih modela, koji ćete imati priliku upravo i da vidite u samom videoklipu, jeste da osim normalnog pravca kretanja vozila naprijed i nazad, ovaj model ima opciju da se kreće bočno, dok drugi model ima opciju da se rotira za 360 stepeni u jednom mjestu. Možete sada i vidjeti kako to izgleda. Eto, mogli ste da vidite kako smo započeli ovu godinu i šta se desilo u januaru mjesecu. A da pogledamo šta se to desilo u februaru. 2月份呢是中国的传统的这个春节，春节是中国最大的一个节日。那么这个节日呢是所有的中国人都会回到自己的老家去跟自己的家人团圆的一个日子，是最重要的一个节日。U februaru tradicionalno se proslavlja kineska nova godina, najčešće pada u februaru ili naziva se i praznik proljeća i to je najvažniji praznik u cijeloj godini u kineskoj kulturi i kineskom narodu i to je period kada se svi Kinezi, bez obzira gdje žive i rade, vraćaju u svoj rodni kraj da sa porodicom provedu zajedno praznike. 那么这个视频呢是这个主要是反映了中国南方一个城市叫广州，这个城市当中有好几个火车站，其中一个火车站叫广州南站的这个大概2个小时以内的这个高铁情况运行的情况。 Na ovom ubrzanom video snimku možete vidjeti situaciju za vrijeme dakle, praznika u Kini, u gradu na jugu Kine koji se zove Guangzhou, na jednoj od stanica u tom gradu koja se zove Nanjing ili južna stanica. Tako da možete vidjeti protok saobraćaja samo u 2 sata. Mogli ste da vidite koliko je zapravo bilo gužve tih dana. 那么这个视频呢是今年3月份发生的一个事情是什么呢？是中国北方的一个城市，这个所新开通的穿过海底的一个海底隧道的地铁的这么一个情况。 Sljedeći video nam je iz marta mjeseca i tada je u Kini, u jednom gradu na sjeveru, svečano puštena u saobraćaj stanica metroa i ta cijela linija koja predstavlja podzemni tunel ispod nivoa mora. Tako da možete vidjeti kako izgleda jedna stanica zapravo ispod morske površine.
那么到2023年的3月份，中国类似的这样的海底隧道总共有10条，其中7条是高速公路的海底隧道，那么有1条是这个地铁的海底隧道，另外2条是高铁的海底隧道。另外2条是高铁. Do marta mjeseca 2023. godine u Kini je postojalo 10 tunela ovakve vrste koji su ispod morske površine, od čega je 7 bilo u sklopu autoputeva, 1 je bio u sklopu metro linija i 2 su bila u sklopu željezničkih dakle, pruga.3月份的事情，那么我们看4月份发生了什么事情啊？4月份是这个中国的一家工程机械制造的厂家生产了全球最大的塔式这个起重机，这么一个新闻。U aprilu taj mjesec je obilježila jedna važna vijest iz oblasti građevine. Dakle, kineski proizvođač je uspješno završio konstrukciju i zapravo započeo i upotrebu najveće dizalice na svijetu. Ova dizalica ima nosivost 900 tona.那么5月份呢，这个中国发生一件事情，事实上是在中国以外的地方发生的，只不过跟中国有关系，是什么呢？是2023年的5月份，在中国修建的，在印尼修建的这个高速铁路，这个时速达到350公里的高速铁路实现这个首次运营。U maju mjesecu je uspješno puštena u saobraćaj željeznička linija koja saobraća brzinom 350 km/h, ali ovo je nešto što se desilo van teritorije Kine, jedan uspješan projekat u inostranstvu. U pitanju je projekat na Indoneziji u Džakarti.
然后上个月6月份呢，这个发生了什么事情呢？就是中国的这个另外一条海底隧道，这个从中国的深圳到中山市广东省的深圳市到中山市的海底隧道实现了全线贯通。Ono što se desilo u junu i što je također još jedan uspješno završen projekat jeste u pitanju infrastrukturni projekat ponovo ispod površine mora, djelimično je preko površine mora u vidu mostova, a djelimično je u vidu tunela koji idu ispod površine mora i koji povezuje kineski grad Shenzhen sa mjestom Zhongshan u unutrašnjem dijelu.海底沉管隧道采用整体预入式式，它的构造形式有点像一个巨大的抽屉，采用这种方式充分发挥船队的。Ima 8 traka, autoput. One su u tim segmentima ugrađene i onda su brodovi segmente prevozili do određene površine i zaronili ih u more i tako ih spajali u komandu. 所以我想呢，这些领域呢，跟这个中非两国合作是有相关的领域。那么在其他领域当中，其实还发生了很多有意思的事情。比如说，今年中国的自己生产的919大飞机开始了首次的商业运营。Želim da kažem i kroz ove videoklipove da postoji dosta toga sa čim Kina trenutno raspolaže i da su sve ove oblasti relevantne za primjer Crne Gore i sve se mogu ovdje primijeniti, ali osim ovih oblasti postoje brojne druge oblasti i postoje druge značajne stvari u brojnim oblastima koje su se u Kini istovremeno u ovom periodu dešavale. Primjera radi, prvi putnički avion domaće proizvodnje je uspješno imao prvi uspješan let. Htjedoh reći, nedavno je imao uspješan prvi let. 还有比如说像这个中国的神舟16号这个宇宙飞船已经再一次载人飞上了这个中国的这个空间站，在天空的空间站。Osim toga, svemirski brod Shenzhou 16 je imao još jedan nedavno uspješan let u svemir gdje se spojio sa svemirskom stanicom i izvršio uspješnu tu razmjenu osoblja i ostvario svoju misiju. 那么我想呢，随着我们这个合作的深入这些领域当中未来也可以成为我们未来中非双方合作的一个领域。 A nikad se ne zna, možda su i to neke oblasti u kojima mi u budućnosti možemo produbiti saradnju, osim ovih oblasti u kojima tradicionalno imamo prostora za saradnju. 乔的这个电影和这个主题曲在中国的有多么的深入人心，可以讲在中国任何一个地方都可以看到这个乐曲的演奏。 Na samom kraju podijelio bih sa vama i jedan video koji širi tu prijateljsku emociju, zapravo čuvena pjesma Bela Ćao iz istoimenog filma Most, koji je snima na mostu na Đurđević Atari, je pjesma koja se pjeva širom Kine i dan danas. Gdje god da odete u Kinu, čućete nekog ko zna i izvodi tu pjesmu. Evo ovdje i vidite da je iz 2023. video, dakle aktuelno i dalje neko rado izvodi.
不开展合作的理由。那么我们只有把我们的合作开展得更好，为我们两国人民带来更多的幸福、更多的快乐。我想这是我们的共同的责任。Zaključio bih da je naša bilateralna saradnja tu i da ima velikog prostora ispred sebe i zaista nema razloga da ne uložimo zajednički napore i da u svim brojnim oblastima i možda još nekima koje nismo pomenuli ostvarimo kvalitetnu saradnju. Odgovornost je na svima nama. 所以呢，第二个方面我想说的是呢，今天我们可能去北京的这个参访团呢，可能大部分的老师呢都是这个从事跟汉语教学相关的这样的一个领域。那么这个领域非常重要，我想呢能够加强双方的在语言和文化方面的交流，肯定会有助于我们下一步进一步加强我们双方在经济社会领域的合作。Danas su sa nama brojni predstavnici obrazovnih institucija u kojima se izučava kineski jezik. Tu bih kazao da je to jedna veoma važna oblast u kojoj zajednički moramo ponovo uložiti velike napore kako bi time dali doprinos što boljoj i kvalitetnijoj saradnji između naše dvije zemlje, jer je jezik jedno važno oruđe. Tako da danas ćete imati priliku i nešto više i o tome da saznate. 所以我们也在推动啊，因为我们之前跟这个马卡利耶小学、斯坦巴尔马卡利耶小学的合作比较多，所以我们也在跟马卡利耶小学在协商啊，我们未来能不能在这个小学建设一个黑山的这个汉语教学的推广基地。那么在这个基地的所有的黑山的孩子啊，来学汉语的，比如说考试费用都可以报销，然后还可以有机会获得奖学金。 这个校长会详细介绍的。Ono što nam je stalo jeste da kroz promociju kineskog jezika stvorimo mogućnosti da kroz zapravo učenje kineskog jezika djeca u Crnoj Gori sada već na vrijeme steknu jednu veoma važnu vještinu koja im može biti od pomoći. Mi smo u tom dijelu imali dosta dobru saradnju sa osnovnom školom Štampar Makarije, tako da je u perspektivi plan da osnovna škola Štampar Makarije zapravo bude kao jedna baza za učenje kineskog jezika za učenike osnovnih škola na teritoriji cijele Crne Gore, jer u osnovnoj školi Štampar Makarije u okviru te pomenute baze djeca ne samo da će moći da uče kineski jezik, već će moći i da polažu međunarodno priznate testove kineskog jezika i to potpuno besplatno, a moći će i da kroz brojne događaje uče što više o Kini, da dobijaju i mjesečne stipendije koje će ih dodatno stimulisati da uče kineski, a o tome će nam nešto više upravo govoriti i direktor osnovne škole Štampar Makarije.